Ja sam Dragoj Laristić, rukovodilac proizvodnje u firmi Sunce. Firma Sunce je za prostornu rehabilitaciju i osoba sa invaliditetom. Naš osnovni zadatak je da invalide socijalizujemo i obučimo za rad u proizvodnji. Firma se bavi proizvodnjom namještaja, opremanjem objekata, zanatskim radom u završnim u građevini i proizvodnjom zaštitne opreme. Znači, osnovni zadatak firme je, kako smo rekli na početku, je upravo ta socijalizacija i rehabilitacija. Naši invalidi su uglavnom, većina invalida je oštećeni sluhom. Najčešće se pitanje postavlja zašto raditi sa firmom koja se bavi profesionalnom rehabilitacijom invalida. Osnovni razlog je da ti ljudi imaju gdje da dođu na posao, gdje da rade i da svoj proizvod mogu da plasiraju. Njihov rad je dosta sporiji od lica koja nema invaliditet, ali kvalitet izrade mnogo bolji. Zato što sve rade dosta savjesno, odgovorno, znači posle posla oni nemaju dodatnih poslova, dodatnih radova i njihovo svo znanje i umijeće su uključeni u firmu koju rade. Namještaj koji mi proizvodimo, uglavnom je kancelarijski namještaj. Opremamo kompletne prostore i imamo dosta lijepih referenci što se može vidjeti. Imamo svoj sajt na kome može se vidjeti od kakav namještaj oni mogu da proizvedu, a na kraju krajeva može se doći u radionicu da se to vidi. Mi imamo problema u saradnji zbog cijena naših proizvoda, jer su najčešće nešto veći od firmi koje ne zapošljavaju invalide i često se postavlja pitanje, a zašto je vaš namještaj skuplji? Pa iz razloga toga što naši invalidi ne mogu da naprave tom brzinom namještaj koje mogu da naprave zdrave osobe. I samim tim se povećava cijena rada. Firme koje rade sa nama pod broj 1 dobijaju kvalitet od namještaja, od HTZ opreme, od završnih radova. Znači dobijaju na kvalitetu. S druge strane, to su firme koje su društveno odgovorne. Jer samom saradnjom s nama oni pomažu invalidnim licima, pomažu da se firma održi kao što je naša, da možemo da izlazimo na tržište, da možemo da radimo, da imaju ljudi gdje da dođu i da zarade svoj lični dohodak. Znači, saradnja sa nama je društvena odgovornost. Naša je suština dobra radna atmosfera. Bez dobre radne atmosfere ne može se raditi sa invalidima. Znači, invalidi moraju da dolaze u pozitivnu atmosferu, moraju se osjećati da su došli u svojoj kući, da je to njihovo, jer to je njihova firma, ne nas koji smo zdravi, nego upravo je njihova firma i mi to na svaki mogući način kao rukovodioci u firmi dajemo njima do znanja da smo mi tu zbog njih, jer oni ne mogu da podnesu nikakvu negativnu energiju, ne mogu da podnesu kritike prema njima nikad ne smije biti upućene. Sa njima se samo treba razgovarati, ne smije se kritikovati. Pod broj 1 razgovor, dogovor o poslu, rad, naređenja nema. Zdrava atmosfera, timski rad, pozitivna energija je uspjeh ove firme. I to će vam svi oni pojedinačno reći. Zaista. I zaista tako misle i zaista se svi tako i osjećamo. I zaista smo jedna porodica, da vam kažem. Ja s njima nemam tajni. S njima se sve priča otvoreno i jasno i oni su samim tim zadovoljni. Što mogu sve da kažu? Što mogu ako imaju problem da ne dođu danas na posao? Što mogu da imaju razumijevanje od strane rukovodstva zašto nisu mogli da dođu. Ali su oni tu mirni, ako im treba, zna da će im firma izaći u susret, nemaju problem da kažu. Najveća suština je firme da nemaju radnici problem da kažu ako imaju neki problem. Invalidi su zaštićeni maksimalno, ali tako mora da bude i tako jedno možemo da funkcionišemo.